Direktor fabrike reznog alata Milan Vidaković razgovarao je sa predstavnicima dve firme iz Baranovića, fabrike mašinskih alata i fabrike automatskih linija, kao i sa firmom Stanik iz Minska, navodi Negovanović. Fabrika reznog alata jedno je od 502 preduzeća za koje Agencija za privatizaciju oglasila prodaju. Postignuti su već neki dogovori u kom pravcu treba da ide ta realizacija, ne samo prodaja proizvoda iz fabrike reznog alata, nego i ono ponude koje je fabrika reznog alata dobila kako zajednički nastupati i na tržištu Belorusije, naravno na tržištu Rusije i dalje, da kažem, ta carinska unija koju čini Belorusija, Rusija i Kazahstan u ovom trenutku. Negovanović ističe da je golim okom vidljivo da je Belorusija danas jedna vrlo uspešna i uređena zemlja i da bi trebalo iskoristiti potpisani sporazum o slobodnoj trgovini sa tom državom, naročito spremnost potencijalnih privrednih partnera da dogovoreno realizuju veoma brzo. Beloruski spoljna saradnja, odnosno promet spoljno-trgovinski u 2013. godini bio oko 100 milijardi dolara. 100 milijardi dolara. Obzirom da zemlja nema ni dinara stranog duga, vi možete značiti šta takav obim znači za jednu zemlju. I nije slučajno što je ovim međudržavnim ugovorom predviđeno da se u veoma kratkom vremenskom periodu, znači ta međudržavna spoljno-trgovinski bilans između Srbije i Belorusije sa sadašnjih 200 miliona evra podigne na 500 miliona evra. Negovanović je zaključio da sve zavisi od nas i da imamo veliku šansu i razumevanje i posebno istakao angažovanje našeg ambasadora u toj zemlji Veljka Kovačevića. On je podsjetio da je pre nepune dve godine grad Čačak potpisao sporazum o uspostavljanju bratskih odnosa sa gradom Baranovići.